Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić bio je večeras oko 22 sata u vojno-medicinskom centru da vidi kakvo je stanje patrijarha Irineja. Lekari su predsjednik obavestili da je njegova svetost i dalje u veoma teškom stanju, na respiratoru. Predsjednik Vučić i patrijarh Irinej negovali su uz međusobno poštovanje veoma dobre, iskrene i prisne, zvanične kao i lične odnose.